meni je pripala čast kao direktoru muzeja da zvanično otvorim izložbu Kej nekad i sad. Izložba je rađena u saradnji sa istorijskim arhivom Pirot. Ono što je specifično za ovu izložbu je da ideju za obeležavanje 95 godina od početka građenja Keja u Pirotu, da su dali tu ideju sami građani, da je grad Pirot i naše institucije kulture prihvatili tu ideju, da je napravljen organizacioni odbor i od te saradnje je ova današnja izložba. Na izložbi su slike iz naše arhive, dokumenti iz arhiva Pirot i jedan kratki film o Keju koji možete da vidite u našoj galeriji.